Po novim kriterijumima pravilnika o određivanju područja sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi, koji je na snazi od 30. marta, područja na koje će se primenjivati mere utvrđene pravilnikom nalaze se na preko 500 metara nadmorske visine, u granicama su područja nacionalnog parka ili su to ona koja na 1000 stanovnika imaju manje od 100 zaposlenih. Dovoljno je da jedan od kriterijuma bude ispunjen. Po prvi put opština Paraćin ima deo područja na koji se odnosi primjena ovog pravilnika i to su sela na teritoriji opštine Paraćin, Buljane, Gornja Mutnica, Zabrega, Klačevica i Šaludovac. Šta to znači za poljoprivrednike iz ovih sela? Poljoprivrednici iz ovih sela mogu da računaju na određene olakšice kad su u pitanju određene subvencije, a konkretno, na primjeru premije za mleko, znači poljoprivrednici koji se nalaze na području teritorije gde su otežani uslovi rada u poljoprivredi imaju mogućnost da ostvare premiju na osnovu predatih 1500 litara po kvartalu. Poljoprivrednici sa područja koja ne ispunjavaju kriterijume otežanih uslova rada, premije kvartalno ostvaruju za dvostruko veće količine, odnosno 3000 litara. Takođe, postoje i neke druge olakšice kod subvencija gde je veći procenat subvencije na koje će moći da računaju poljoprivrednici sa otežanim uslovima rada. Objašnjava Marina Vasić, koordinatorka za poljoprivredu opštine Paraćin.